U Beogradu je održana prezentacija monografije Djeca žrtve rata 1991-95. I knjige Šta su skrivile autora Nikole Borkovića. To su izdanja Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i nestalih lica Republike Srpske. Izdanje Djeca žrtve rata i Šta su skrivile predstavljaju bolne i upečatljive informacije i činjenice kako su za vrijeme rata stradali najmlađi, oni koji nikom nisu nanijeli zlo. Prva je monografija Šta su skrivile, koja govori o stradanju 12 beba u kliničko-bolničkom centru. To je do sada najpotpunija studija na tu temu koja obuhvata, po prvi put su u toj knjizi sabrana svjedočenja, integralna svjedočenja 11 majki. Nakon toga dolazi i Djeca žrtve rata, gdje smo do sada evidentirali 1418 stradale djece po raznim osnovama. Ovo je značajno radi omladine koja dolazi, da se to ne smije zaboraviti, šta je se desilo u Banja Luci, šta je NATO uradio. Sve je upotpunjeno izložbom Molitva, sećanja, vaskrsenje, čija je tema stradanje djece kroz istoriju i djeca mučenici. Sama izložba, jedan deo naslova je sećanje, dakle molitva, sećanje, vaskrsenje, da sve to bude u jednom liturgijskom kontekstu sa akcentom na samo vaskrsenje. Promociju su organizovala Udruženja izbjeglih i raseljenih u Republici Srbiji uz podršku predstavništva Republike Srpske i Beogradske opštine Palilula. Nadam se da će projekat biti uspješno sproveden. Ja bih hteo pre svega da napomenem da je izuzetno važno u ovom trenutku što se nakon ovoliko godina sećamo i dalje žrtava rata na teritoriji bivše Jugoslavije i na teritoriji pogotovo Bosne i Hercegovine današnje. I iskreno se nadam da nećemo nikada zaboraviti stradalu decu jer oni su nevine žrtve svih ovih ratova. Prikazan je dokumentarni film RTRS Dah života, autorke Snežane Brezo, koja prati priču o smrti 12 beba u Banjalučkom kliničkom centru 1992. godine. Jedinom preživjelom dječaku, Marku Medakoviću, kome je do sada kiseonika ostavio trajne posljedice.